Ekipa Balkan Televizije posetila je Drvar. Gradić i sedište istoimene opštine nalazi se u delu Federacije Bosne i Hercegovine u kantonu 10. Period proteklog rata na prostoru opštine ostavio je velike posledice na opštinu u celosti. U septembru mjesecu, 13. septembra, na dan kada su Srbi u konačnici napustili Drvar 95. godine, u simboliku i znak sjećanja na sve naše ljude i stanovnike koji su dali ono najvrijednije za stvaranje Republike Srpske, završen je u konačnici otvoren spomenik poginulim u odrbeno-otadžbinskom ratu 92-95. Ovaj spomenik nalazi se u samom centru grada. Počet je građen je u stvari od 2018. do 2022. 2018. sredstva je obezbijedio tadašnji, a evo i sadašnji predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik, a sredstva za završetak projekta i za postavljanje ploča sa svim imenima trajao je prilično dugo, jer smo od boračke organizacije i svih drugih morali da dobijemo adekvatne evidencije o imenima i o tim podacima. Završen zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Srbije i, kao što rekoh, otvaranje je bilo u 9. mjesecu ove godine. U cilju očuvanja nacionalnog i kulturnog identiteta srpskog naroda u regionu održana je i konferencija Srbija i Srbiju u regionu, na kojoj je bio prisutan i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na tom sastanku je bilo još predstavnika Srba iz regiona, krenući od Slovenije do Sjeverne Makedonije. Moram reći da je konkretnih zaključaka, znači kad su u pitanju ove naše povratničke opštine, obzirom da smo mi bili jedini predstavnici izvršne vlasti, načelnici opština Drvar, Glamoč i Grahovo i predsjednik opštinskog vijeća iz opštine Bosanski Petrovac, zaključci su da ćemo nastaviti, inače, politika Aleksandra Vučića i njegovih saradnika se zasniva na pomoći Srbima u regionu, i to je ona pomoć o kojoj smo malo čas, odnosno, govorili tokom emisije, i rekla bih da je ta pomoć, pored ovog materijalnog dijela, sama činjenica da znamo da institucije Srbije stoje iza Srba u regionu, nama ovdje daje vjetar u leđa i, da kažem, moralnu podršku, kako nama koji smo nosioci, da kažem, nekog posla izvršne vlasti ili tako dalje ovdje na području ovih opština, tako i našim stanovnicima, kada su svjesni činjenice da Srbija sa svojim institucijama i kao država stoji iza nas. Po broju stanovnika, Drvar je mala opština, ima oko 3800 stanovnika. To su mahom povratničke porodice. Zato je od bitnog značaja integritet i očuvanje srpskog stanovništva, jer, kako se prognozira, Srbi u federaciji uskoro bi mogli spasti na nivo statističke greške.